Svjetski dan borbe protiv AIDS-a se obilježava svake godine 1. decembra i ima za cilj da podstakne sve o edukaciji HIV-a, potrebi za preduzimanjem mjera za smanjenje prenošenja HIV-a i promocijom strategije prevencije kako bi se na taj način osiguralo da ljudi koji žive sa HIV-om mogu u potpunosti da učestvuju u životu naših zajednica, bez stigme i diskriminacije. Tako su danas u osnovnoj školi 1. oktobar u Bašeidu i tehničkoj školi doktorka Dragana Grujić i njen kolega Goran Abraham održali predavanje o prevenciji HIV infekcije i zdravim stilovima života. Ukazao sam i na to da prvo smo govorili o tome koji su štetni faktori modernog doba u odnosu na ono što je bilo pre 100 godina, odnosno stilovi života. U stvari da im pokažemo da današnji stil života je mnogo štetniji do 50 do 70 puta nego onaj koji su vodili naši preci, pa smo onda pričali o mehanizmu nastanka, ali tako, određenih simptoma bolesti pod utjecajem tih štetnih faktora i na kraju pričali smo o prevenciji kako mogu, jel tako, da ublaže, jel tako, nastanak tih simptoma ili spreče nastanak simptoma i bolesti ukoliko se bave zdravim stilovima života. Pa dakle, ono što ja mogu da kažem, a to sam i nedavno komentarisao, mi rešavamo uvek kada postoji problem. Niko se ne bavi prevencijom i uvek se hvatamo za glavu kada treba ono što bi rekli figurativno da vadimo kesten iz vatre, a tad već nekad bude i kasno. I ljudi ne shvataju, pogotovo u današnje vreme, prvo roditelji, pa onda i njihova deca, jel tako, ne shvataju suštinu problema prevencije, odnosno menjanja nekih navika za neki duži vremenski period, kako bi time omogućili sebi zdravi, kvalitetniji i duži životni vek. Svetski dan borbe protiv SIDA, čiji je ovogodišnji slogan Neka vode zajednice, poziv je na akciju da se podrže zajednice osoba koja žive sa HIV-om, zajednice osoba u povećanom riziku od HIV-a ili osobe koje su pogođene HIV-om u njihovim ulogama. Crveni krst je ove godine obeležio po 35. put, zapravo u svetu se obeležava Svetski dan 1. decembar borbe protiv HIV i AIDS-a. U saradnji sa tehničkom školom u Kikindi došli smo na ideju da ceo dan zapravo škola prilagodi učenicima kako bi svi učenici imali priliku da se edukuju, da vide koje su to mere prevencije, zaštite, šta je uopšte HIV i AIDS, kome da se obrate u slučaju da su imali nekih zdravstvenih problema, sa kim mogu da popričaju. Naši sugrađani zapravo su se aktivno uključili u današnju akciju gde su Frida, Ujnina Kujna, Libero i Banat Bar obezbedili večere za sve učesnike kviza koje će učestvovati, pošto prvo imamo dve tribine, prvu tribinu će držati dr. Goran Abraham, drugu tribinu će držati doktorica Dragana Grujić. Nakon toga su zaposleni u tehničkoj školi organizovali kviz i svi učesnici kviza će imati nagrade, kao ekipa će moći da odu na večeru. I sportski centar se također uključio u ovu akciju gde su povodom klizalište koje se sad pravi. Svi učesnici kviza će imati jedan besplatan termin. Ono što još želim da napomenem jeste da večeras u noćnom klubu Pacija se održava humanitarna akcija povodom 1. decembra gde će svi zainteresovani koji budu otišli kao ulaz moći da doniraju slatkiš koji će se kasnije distribuirati u paketićima za socijalno ugroženu decu. Prema podacima Instituta za javno zdravlje dr. Milan Jovanović Batut, od početka epidemije 1985. godine pa zaključno sa 27. novembrom ove godine, u Republici Srbije je registrovano 4729 osoba inficiranih HIV-om, od kojih je 2212 osoba obolelo od AIDS-a, dok je 1216 osoba inficiranih HIV-om umrlo od AIDS-a. Najčešći način prenosa je tokom nezaštićenih seksualnih odnosa, a 11 puta više je zabeleženo kod muškaraca u odnosu na žene. Najveći broj novodijagnostifikovanih osoba inficiranih HIV-om je uzrast od 20 do 49 godina, međutim od 2002. godine registruje se veće učešće mladih uzrasta od 15 do 29 godina.